reče Odisej, te tijek i valove vode ustavi Bog taj. Pred njim umiri vodu i u ušću svojega rijeke spase. Onda se oba Odisej koljena spuste, također čvrste ruke, jer more mu obrva srce. Sve mu je tijelo bilo oteklo i voda mu morska bila navalila na nos i usta. Bez daha, glasa legne ne znać zase, umornost ga osvoji strašno. A kad odahne opet i svijet se skupi u njemu, onda boginjin veo od sebe odveže i nek baci odmah u rijeku, što stiže valovi morski i val veliki natrag ponese niz vodu veo, te ga rukama primi Nona. Odisej iz vode iziđe, lege na situ, žitorodnu poljubi zemlju, te ono zlovoljen svojem progovori junačkom srcu. Jao što trpim, što li ima zaresit još napokon mene? Ako tu uz rijeku probajm u brizi noćcu, bojim se da će me mrazu propasiti hladna rosa, koji sam još te slab i gotov izdahnuti veće, a vjetar duše studeno od rijeke pred zoru ranu. Ako se na brijeg popnem i u šumu sjenasto zađem, te u guštari zaspim, i ako ostavi tako umor i studen mene i slanak slatki mi dođe, bojim se, plijeni hrana da zvjerinju ne budem onda. Ovo se njemu tako promišljajući učini bolje i bolje k šumi koje na poglednu namjestu nađe, blizu vode, a k tome na grmat se namjeri do dva što su zajedno srasli, od masline plodne i divlje. Na njih duhali nisu ni žestoki vjetrovi vlažni, niti ih je zrakama ikad žarkovito gađalo sunce, niti je skroz prokapljivao dažd, te oba dva stabla rastahu gusto se spletao. I pod njih zađe Odisej. Sebi postavlja odmah obje ručke široko zgrne, jer se pod stavljima lišća veoma prosulo mnogo, da bi dvojici ljudi ili trojicu pokriti moglo u zimsko doba, ma kako je luja bjesnula ljuta. Divni se patnik Odisej poveseli opazi lišće, pa se izvali unj i mnogo ga nagrne nase. Kao kad zapreće tko u pepelu crnome glavnju na polju vrlo daleko, gdje susjeda nema nablizu. Čuvajuć zametak ognja, da odrukud ne pali nikud. Tako se u lišće sakri Odisej i njemu Atena naspe na oči san. Od umora teškoga, mučnog, da ga odmori drže na očima kanjem sklopiti.